Jučer sam slušao u Viškovu Petra Klinaca, još drugu godinu za redom, kako recitiraju na Čakavštini. To je ta specifična Čakavština u kojoj se miješaju refleksije jata, ekavska, ikavska, krajeva odmah iznad rijeke. I ta djeca su očito iz obitelji u kojima se tako govori, jer u tom kraju se doselilo 15.000 ljudi, porijeklom iz krajeva je moj otac, dakle oni govore što i ne zamaraju se previše izgovaranjem samoglasnika, ali Čakavština ne izumire, ali je u regresiji. Čakavština, nešto manje, ali čujete je.